César Miralem Pejic. Oni koji ne znaju 18. septembarsko dana Zira Badoši napravio pravi spektakl, tradiciju koja vedi i ovlači šampionsku korinu i veliki, veliki teperić, bosanski teperić, veliki razmjera. Sve što je kod Zireta u Beogradu bilo 18.09. sve je ispoštovano i ako Bog da vidimo se sledeće 2023. Samo zdravlja. Jesse Kice, Kike moj. Čekamo protivnika. Čekamo protivnika Zeko Mirzet Husejnović. Zeko Mirzet Husejnović. Cezar. Dolazi odmah nas udara. Cezar, Odmirala Pejzića i Zeko Mirzet Husejnović. Oba, dobra. Zeko bio u vlasništvu, bio u finalima, bio i sanci. Izgubio hitinu, ali i iće u finalu. Zeko, Zeko. Zira i Kike Kulina izvan ekipa izvan televizije, ove dvije dame, Visa i Samira Jusković. Danas su provele reportažu, malo se vlasne putem mikrofona, putem državnog radija. Federalna presija, Fatima Dolgo. Zeko Mirzet Husejnović i Cezar Miralem Pejzić. Cezare!
od koža sa stavila. I zraka se stavila. I zraka se stavila. To je to. Izvana televizija i kraj. Izvana televizije. I Mabor Žiga. Mirsana Sanović. Ike Smajlić. Narodni portal i četvrni dara iz grada Bugojna. Phantom Rambo Mrgog, Baro i Selo, sve to da nas snimaju uživo, gdje se ne damo daleko kad je pitanje ova tradicija izdatište, Toplice i Šampionska korida kod braće Zemke, Ruba Sudina Hodića. Može na fara za publiku sa Zemom Normu, ajde čuje. Tako, dobi se voli publika. Uvodi se publika! Uvodi će zare! Uvodi će zare! Ne znam šta kaže Kike! Šta kaže Kike? Tu sam desetka, desetka, tako Kike? Šta kaže Zine? Uvodi će zare! Desetka, to je Zine, svaka čast! Pozdrav! Svakako za braću Vediće, Mersudina i Zvezdu jednim aplauzom. Najbolji da ga otpuzem za tim aplauzom. Tako je publika draga. Sa 6.03. Udani Hodiće, Borbu Obazić ima Bijeli Marko od Armina Malika Dvojnicu. Važno se potrebi. Napada Zeko od Mirzeta Usinovića. Ali Cezar Admirala Pezića i dalje postaje u borbi. Još je sve ovdje otvoreno kad je u pitanju ova borba. Uvodi se publika, tako, navijajte, navijajte, draga moja publika, za svoje miljenike. Sjedi malo, ja rani! Sjedi zeke! Vrce zare! Vrce skoro! Vrce! Ne sjedi, Arane, malo, sjedi, ej! I Cezar sigurno ima sve prijače od Mirana Pejzića iz grada Živinica. Poslane borbe, bit će pauza, pa onda idemo sa udarnim borbama. Struja Garanja iz Vlatanja, Prizan, Prizan od Zerke Radića koji nema Niklevca, Vlatanja od Pere i Martine Batiste iz Vusovače, i Struja Šampion, Struja Dalasina Zukića i Garanja od Mersudina Radića. Vlatanja!
Enormno se navijače sa svih strana se navija, ali ovdje ekipa iz izvorne televizije Zisa i Samina kaže Vučića Kondića kad je u pitanju ova borba. Veri Cezar i njegov protivnik Zeko znaju udariti svojim nišanskim spravama, odnosno rogom. Ostanite na svojim mjestima, budite u pripravnosti državi, redari, vlasnici svojih bikova. Još jednom upozorite svi koji ste bliže arene, pomirite se nekoliko metara, 2-3 metra unazad, čuvajte sebe i svoju djecu, dragi moji prijatelji. To znači čuvajte, koja sam na svoju djecu, dragi moji roditelji, jer nikad se ne zna kada budem i mogu izletiti van zagrađene arene. Veći je Cezar. Cezar, dobio. Cezar,